Na nedavno održanoj licitaciji za otkup građevinskog zemljišta najveći broj investitora privukle su dve parcele u Stražilovskoj ulici na broju 12 i broju 14. U Zavodu za izgradnju grada kažu da su obe parcele prodate po cenama višim od početnih i da će grad od njihove prodaje prihodovati preko 200 miliona dinara. Parcela na broju 12, površine 753 metara kvadratnih, prodata je po ceni od 107 miliona 400 hiljada dinara, dok je druga parcela na broju 14, površine 942 metara kvadratnih, prodata za 110 miliona i 600 hiljada dinara. Obe parcele kupila je novosadska firma Rapid Invest. Firma Stabilnost iz Novog Sada uspešno izlicitirala parcelu u Čikastevinoj ulici površine 683 metara kvadratnih po ceni od 16 miliona i 900 hiljada dinara, a osim ovih prodato je još 19 parcela na Adicama. U Zavodu za izgradnju grada kažu da su zadovoljni ishodom licitacija i da će na ovim lokacijama u narednom periodu biti izgrađeni moderni objekti u skladu s urbanističkim planovima.